Predsjednik opštine Vrnjačka Banja Boban Đurović obišao je radove na izgradnji fudbalskog terena u Vrnjcima. Opština ulaže sredstva u unapređenje sportskih objekata i terena kako bi Vrnjačka Banja postala adekvatno mesto za održavanje različitih sportskih događaja. Radove koje izvodimo ovde finansira lokalna samouprava u visini skoro 30 miliona dinara. To podrazumeva kompletno uređenje terena, priprema podloge, ograđivanje terena, sistem za polivanje i sve što, da kažem, pripada grupi tih građevinskih radova do momenta postavljanja trave, a travu smo dobili na konkursu od Fudbalskog saveza Srbije po svim standardima FIFA sa ciljem da pre svega budemo domaćini naše reprezentacije raznih kategorija, ali s druge strane da veliki broj klubova koji sada nije mogao, pogotovo onim kišnim periodima i periodima loših vremenskih uslova, da može da ima pripreme na veštačkoj podlozi. U planu je i rekonstrukcija postojećeg fudbalskog terena. Novom podlogom, zamenom nove podloge i novom travom. I on će biti teren koji će se koristiti možda u najmanjoj meri, uglavnom za odigravanje utakmica, a ovaj teren će naravno pretrpiti taj veći pritisak s obzirom da se radi o veškoj travi, da možda se eksploatiše i više puta dnevno za potrebe svih ekipa. Između dva terena biće izgrađene tribine kapaciteta do 600 sedećih mesta kao i prateći objekti. Tokom avgusta u planu je početak izgradnje balon sale. Balon sale je potpisan ugovor, radi je kompanija Artet iz Beograda koja će izvoditi radove i nadam se da u narednih 4 meseca, možda i pre po dinamici poslova, ćemo dobiti balon salu koja će imati oko 200 sedišta za gledalce, koja će imati nekoliko slačionica, 4 tačnije u samom paketu, ali imaće i uslužni objekat kafe, sportski kafe koji je neophodan da bi ovaj ceo prostor ovde, da kažem, u punom sjaju intenzitetu živeo. Balon sala će imati grejanje, što će olakšati funkcionisanje sportista tokom zime i omogućiti održavanje turnira. Predsjednik Đurović kaže da će se ulaganje u sportsku infrastrukturu nastaviti i naredne godine. Ono što je plan za 2025. godinu jeste da na poziciji iza naših leđa se dalje pribavi zemljište, deo zemljišta koje nedostaje, i da se krene odmah u projektovanje i priprema svih aktivnosti za izgradnju trećeg terena. Tako da cilj je da na ovom potezu imamo 3 fudbalska terena i to neće biti kraj, već sledećeg godina ćemo takođe i preko magistralnog puta ići u eksproprijaciju zemljišta koje je planom sada predviđen za kupovinu još 2 terena. Oni neće biti na tom nekom visokom profesionalnom nivou, ali će biti tereni koji će biti, da kažem, u mogućnosti za određene pripreme, za naše sportske klubove, da možemo, da kažemo, neki način u punom kapacitetu eksploatišemo sve terene. Vrnjačka Banja je domaćin mnogih sportskih događaja, kampova i priprema za takmičenja. Smešteni kapaciteti i uslovi boravka su adekvatni, pa i infrastrukturno unapređenje, ono što nedostaje da sportist ima prvi izbor, tokom cele godine bude Vrnjačka Banja.